Stara portugalska izreka kaže da u slikarstvu i poeziji nije dopuštena osrednost. Ovoga načela drži se i Galerija Forum već više od 40 godina, što potvrđuje i nova izložba akademskog slikara Tihomira Lončara. Prepustimo se poeziji njegovih krajolika. Jake jesenske kiše i pljuskovi u prohladnoj zagrebačkoj večeri nisu spriječile ljubitelje lijepih umjetnosti, likovne kritičare, slikare, kipare, profesore s Akademije likovnih umjetnosti te brojne osobe iz javnog i kulturnog života naše metropole da dođu na svečano otvorenje izložbe našeg poznatog akademskog slikara Tihomira Lončara koja je otvorena u Galeriji Forum u Zagrebu. Izloženo je 20 slika malog, srednjeg i velikog formata iz ciklusa Krajolici, autora čije se djela nalaze u brojnim zbirkama, institucijama, javnim prostorima, muzejima i galerijama diljem Lijepe naše. A predgovor u katalogu koji prati ovu izložbu napisao je likovni kritičar Milan Bešlić. Što nam novo u Galeriju Forum donosi Tihomir Lončar? Tihomir Lončar ovom serijom novih slika u Galeriji Forum donosi nam i puno novoga, rekao bih. Naime, ovom izložbom on još jednom potvrđuje da je krajolik njegova, gotovo bismo mogli reći, opsesivna tema. Tema koju se on kroz minula više od dva desetljeća kontinuirano, rekao bih tako, izražava. No, novost na koju bi u ovoj prigodi trebao odgovoriti na vaš upit je u tome, dakle, ne samo u temi, nego u njezinoj interpretaciji. Dakle, ako smo ga mogli kroz minula dva i više desetljeća pratiti kao autora koji je na tu veliku temu kroz brojne cikluse observirao uvijek u novim inačicama, sada je, drži se često, ipak čitkosti, rekao bih tako, predloška, odnosno motiva, odnosno nekih elemenata iz krajolika. U ovom ciklusu kojim je sada u forumu, Tihomir Lončar radi, rekao bih, gotovo na radikalan rez. Njegovi su narativni elementi znatno reducirani, pa možemo reći da je njihova, gotovo bih mogli reći, sjeća intenzivnija, učestalija i dosljednija. Njegov je potez impulzivniji, odrešitiji, oštriji, ako se tako može reći, a dotok, koloristički dotok boje, bujniji. Pa se je u toj gotovo gestualnosti koja se na mjestima pojavljuje, u toj njezinoj ekspresivnosti, mogu prepoznati te novosti kojima vi pitate. A u njima vidimo da je udaljavanje od predloška ili krajolika znatno veće, upravo zahvaljujući ovome što sam htio naznačiti, pa je gubitkom, rekao bih tako, te prepoznatljivosti dobio, kako sam nastojao naznačiti, još više na uvjerljivosti, likovnoj uvjerljivosti ovih promjena. Gospodine Šiško, pred nama su novi radovi Tihomira Lončara. Mislim da su ovaj put meni jako dobri, prihvatljivi. Zašto? Lončar se svake godine obnavlja. I to je jako važno. Za jednog mladog slikara i on uglavnom spada u mlađe, perspektivne, dobre slikare, koji je ostao pri svome radu, štafelajnog slikarstva, što treba cijeniti. Tihomir Lončar, rođen u drugoj polovini prošloga stoljeća u Vinagori u Hrvatskom Zagorju, nakon završene škole za primijenjenu umjetnost slikarski odjel, diplomirao je na Akademiji likovnih umjetnosti u klasi profesora Vasilija Jordana u Zagrebu. Samostalno izlaže od početka 80. godina u zemlji i inozemstvu, a ljubitelji likovnih umjetnosti još uvijek pamte njegove ranije izložbe u Umjetničkom paviljonu i Muzeju za umjetnost i obrt u Zagrebu.
Tijekom godina intenzivnog slikarskog rada objavio je nekoliko grafičkih mapa, a o njegovom umjetničkom radu do sada su objavljene tri monografije autora Stanka Špoljarića, Vlade Bužančića i Nikole Albanežea. A svakako je za pamćenje i jedan od najdomljivijih tekstova o slikarstvu Tihomira Lončara, što ga je prije nekoliko godina u knjizi Oko, ruka i kist napisao naš poznati književnik i likovni kritičar Branislav Glumac kao uvod u razgovor s ovim slikarom. I bez obzira na onu Damijena je sve, taj tekst će izdržati sve promjene i mjene za sva vremena, kada su u pitanju slikarstvo i krajolici Tihomira Lončara. Tihomir Lončar je jedna od tankoćutnih i samozatajnih osobnosti i vrijednosti mlađeg i srednjeg naraštaja hrvatskog slikarstva. Kao da dolazi od nekud postrance. I ono crnomeričko nebo ponad njega, piše Branislav Glumac. Tako odmah dolazimo do onog pravog i gotovo najvažnijeg opozicijskog i tvoračkog segmenta, prirode. Lončar je u totalnom agonu, srazu i dosluhu s njom. Metamorfoza je u platno energičnim nanosima kad vrlo radikalnih i nespojivih kolorističkih tonova. Tihomir Lončar izraziti je ekspresionist. Rabi jaku boju koja ga hoće i voli, oformulje stilistiku pokidanih oblika i struktura. Mrlje slobodno ulaze u voluminozne geometrijski raspršene prizore. Sve naprosto kao da pjeva u onom sretnom primavista utiranju kista u platno. A tu su i dionice koje bih ja interpretirao kao glazbene, piše Glumac. Slika Tihomira Lončara emanira tu tonalitetnu, ozvučenu orkestraciju, daje mu onu potkožnu ugodu koja je još jednim razlogom zašto volimo ili ne volimo nečiju sliku. Tako je Lončarevo slikarstvo i miks raznih segmenata, ali spustimo ga i u definicijsko određenje figuracijsko-abstraktnog nerva, što može izazvati standardnu predrasudu, ali i znatiželju, kamo je odmaklo od viđenoga globalnog iskustva. U našem hrvatskom prostoru sublizak je šebalju, napominje Glumac. U europskom kontekstu bliska mu je jedna od poetsko-kubističkih varijanata. Tihomir Lončar, međutim, ne oponaša, on ima svoj put. Misli kroz sliku, pa i onda kada se dojma da je prežestok s pikturom. A ta žestina nešto je od onoga što zovimo sugestivnim. U tim Lončarevim asimetričnim žestinama boja i formi vidimo bezbroj novih vizualnih izlaza i mogućnosti. Nalazimo oku ugodni sklad. Privodeći kraju našu reportažu o krajolicima Tihomira Lončara, prisjetili smo se i jednog njegovog odgovora Branislavu Glumcu na misao planetarno omiljenog Pablo Picassa, koji je jednom zgodom rekao: "Ja ne imitiram prirodu, već stvaram novu." Stvaran svijet oblika prestaje biti izazov u smislu njegovog imitiranja, smatra Lončar, a problem postaje vizualizacija duhovnog. Ono nematerijalno, iracionalno, podsvjesno. Sloboda za koju se umjetnik izborio, retorički gledano, otvara puno novih mogućnosti, neviđenih i neslučenih rješenja, budi optimizam, oslobađa stega tradicionalnog. Prepuštam se intuiciji, onom unutarnjem kriteriju i on me vodi. Prepuštam se srcu koje stvara i pronalazi takve odgovore i rješenja koja su logici i razumu strani. Umjetnost je stvaralački čin koji čovjeka oplemenjuje i približava tajni spoznaje života. Ne slikam u ime nekoga, nikakvog trenda, kritičara, mode, već u ime one slobode za koju se svaki pojedinac mora sam izboriti i potruditi da je otkrije u sebi. Slikam jer mi je to sudbina, kaže Tihomir Lončar. Slikam jer moram slikati.